zapravo nešto što nagrađeni čekaju cijeli život. Neki su naravno odradili prošlu godinu na ponos svoje zajednice i njih samih. I kad vam kažem da je ovaj odbor na čijem sam čelu bio ponovo imao najteži mogući zadatak, a to je izabrati 10 najboljih od 26 kandidiranih za godišnju nagradu. Jednoga samo od 7 izvrsnih kandidata za životno djelo i udruge koje su se kandidirale, kojih je ove godine bilo 5. Vidjevši što su sve ti ljudi napravili, vi dobijete dojam da je to pomalo nemoguće. Ime Sabora, imao sam čast da osobno budem u odboru za odabir i kao neko koji je završio geofiziku, koji se bavio malo šire, ne tehničkom kulturom, ali popularizacijom znanosti, itekako mi je bilo zadovoljstvo sudjelovati u tom odboru. Evo, sa Akademijom smo u petak na Dan planeta Zemlje otvorili i spomenik Andriji Mohorovičiću, jednom od velikana, pored Fausta Vrančića. I upravo je bilo zadovoljstvo čitati sve vaše životopise, što ste sve radili tijekom zadnjih godinu dana.